Engleska fudbalska reprezentacija odavno nije imala mladi igrače kao ovih dana na svjetskom šampionatu u Rusiji. Nedjeljni susret sa Panamom od 14 sati trebalo bi da bude još jedna promocija fudbalskog talenta, ali i plasmana u osminu finala. Pitaće se međutim i Panamci. Japan i Senegal, laureati prvog kola, odlični na startu i od 17 sati u direktnom duelu vjerovatno odlučuju o prvaku grupe. Za razliku od favorita na papiru, razočaranja na startu, reprezentacija Poljske i Kolumbije. Od 20 igraju za spas i fudbalsku čast.